Kad učiš jutarnji večernji zikr, ali nemaš vremena da sve proučiš, ima li neka glavna dova koja se uči, mislim, na bitnije od drugih? Ili se baš svi zikrovi moraju po 100 puta proučiti? Uglavnom, kada je tjeskoba s vremenom, kako učiti jutarnji večernji zikr? Šta čovjek prouči od jutarnjeg večernjeg zikra, ima nagradu za to. To nije određeno kao, recimo, Fatiha u namazu, ja proučim pola Fatihe, imam nagradu za pola Fatihe. Ne, Fatiha rukn mora se proučiti cijela. Ovo je znači šta čovjek uspije proučiti. Pa ne možeš sve proučiti, prouči skrać, kao zikr posle namaza. Ne možeš zikr po 33 puta, zikr po 10 puta. A šta učiti? Pa najbolje je učiti ono što je došlo u Kur'an. Početak sure Al-Bekare, kraj sure Al-Bekare, Ajetul Kursiju. Učiti tri zadnje sure iz Kur'ana po 3 puta. Je li tako? Jutarnji večernji zikr. A nije posle namaza. Znači, ne uči se posle akšama i poslije sabaha tri zadnje sure iz Kur'ana po 3 puta. Nego se uči po 1 put. Iako nećete naći plakate u džamijama da je okačena, da na njoj ne piše da se uči po 3 puta. A to hadisa nigdje nema. Nego je neko iz hadisa koji govore o jutarnjem večernjem zikru priheftao u u zikr posle namaza. Da se uči, ne znam, bilo koji drugi zikr nakon toga, sejdul istighfar. Allahumma ente rabbi la ilaha ila ente halekteni wa ana abduke wa ana ahadike wa adike ma istatatu a'udhuke min sharri ma sana'tu. Ebu leke. Do kraja je sejdul istighfar, to je od najljepših zikrova. Proučite nešto šta može, hajri bereket, znači nije ograničeno. Šta god da kaže od toga, imaće nagradu.